U organizaciji udruženja malonogometne C lige, a pod pokroviteljstvom općine Cazin i općinskog sportskog saveza, u subotu je u sportskoj dvorani Cazin održana završnica općinske malonogometne C lige 2011. na kojoj je učestvovalo 8 ekipa, koje su u toku godine kroz 11 turnirskih takmičenja postigle najbolje rezultate. Igralo se po sistemu eliminacija nakon zanimljivih i kvalitetnih nogometnih predstava, pobjednik lige postala je ekipa Gate, koja je u finalu sa 5:2 savladala ekipu PVC Džaja. Borba za treće mjesto odlučena je direktnim izvođenjem udaraca sa 6 metara, a rezultatom 2:1 ekipa Koprivne 23:11 pobjedila je Brekovicu. Na turniru su odigrane i dvije revijalne utakmice, i to za djecu uzrasta 12 godina, u kojoj je ekipa Petica Krajina pobjedila Donju Koprivnu boljim izvođenjem penala, te meč seniora u kojem je selekcija C lige pobjedila ekipu Libero iz Slovenije sa 5:4. Organizator takmičenja bilo je udruženje C liga Cazin, koje je najuspješnijim ekipama i pojedincima dodijelila prigodne nagrade. Tako je prvoplasiranoj ekipi Gate pripao pobjednički prelazni pehar te novčana nagrada od 1000 konvertibilnih maraka. Drugoplasiranoj ekipi PVC Džaja 500 maraka, pehar i plaketa. Trećeplasiranoj Koprivni 23:11 200 maraka i pehar, a četvrtoplasiranoj ekipi Brekovice pehar i plaketa. Najbolji je strelac završnog turnira C lige Halid Delić iz pobjedničke ekipe Gate sa 9 postignutih golova. Na završnici takmičenja dodijeljena su priznanja i nagrade najuspješnijim učesnicima ovogodišnje malonogometne C lige. Najbolji sudija turnira je Jasmin Topić, najbolji trener je Mujo Bajramović iz ekipe Koprivna 23:11, najbolji mladi igrač je Mirsad Begić iz ekipe Bravarija Murić Gornja Koprivna, najbolji golman je Salem Karalić iz ekipe Lelić i Čaušević, najbolji strelac lige je Samir Felić iz ekipe Gata sa 38 postignutih golova, najbolji igrač je Semir Kovačević iz malonogometnog kluba Pivnice, dok je fair play ekipom proglašen malonogometni klub Pivnice. Priznanja su dobili i najbolji sportski radnici, a to su Amir Murić iz ekipe Bravarija Murić, Hasim Kasupović iz ekipe Javor Izačić, Dževad Mehić iz ekipe PVC Džaja, Haris Durić iz malonogometnog kluba Brekovica i Nedžad Kržalić iz malonogometnog kluba Pivnice. Govore kapiten pobjedničke ekipe Gata Elvir Brkić i predsjednik udruženja malonogometne C lige Muenes Šabić. Cijela godina je bila vrlo zanimljiva, bilo je izuzetno par jakih turnira. Od tih turnira mogu izdvojiti 2-3 mjesne zajednice, recimo Prošiće, Gatu, Ostrožac, Koprivnu i tako. Bilo je dosta dobrih ekipa, nismo baš očekivali tako neki ogroman rezultat kod smo. Kao mi je pobjednička ekipa na kraju ispali, ali sve u svemu dobro. Mi smo i ove sezone, što se tiče samih rezultata, vrlo zadovoljni. Možemo s pravom reći da smo i ove godine postavili neke nove standarde, norme, kada je u pitanju sport, odnosno mali nogomet na prostoru naše općine, pa i šire. Mi smo ove godine imali bezbroj novih ekipa, novih igrača, ne samo sa prostora naše države Bosne i Hercegovine, nego čak i Republike Hrvatske, pa čak i Republike Slovenije. Tako da s pravom možemo reći da ono što smo sebi zacrtali na početku ove 2011. smo zasigurno u punoj mjeri i odradili. Organizacija završnice općinske malonogometne C lige bila je besprijekorna. Međutim, zbog hladne dvorane, posjeta gledalaca bila je veoma slaba.